Izborna tišina uoči drugog kruga predsjedničkih izbora koji će biti održani sutra počela je u ponoć. U drugom krugu izbora učestvovaće kandidati Demokratske partije socijalista i pokreta Evropa Sad, Milo Đukanović i Jakub Milatović. Iz Agencije za elektronske medije saopšteno je da za vreme predizborne tišine nije dozvoljeno emitovanje medijskog predstavljanja predsjedničkih kandidata, političkog oglašavanja ni procena rezultata glasanja. Za crnogorskog predsjednika u drugom krugu biće izabran kandidat koji je dobio veći broj glasova izašlih birača. Mandat predsjednika Crne Gore je 5 godina. Glasačko pravo na predsjedničkim izborima ima 542.154 građana. Biračka mesta biće otvorena od 7 do 20 sati. Nadležna državna tužilaštva dostavila su Vrhovnom državnom tužilaštvu Crne Gore tražene izveštaje o ranije podnetim prijavama o policijskoj torturi, piše portal Libertas. Nisu odgovorili na pitanja Libertasa koliko je tih predmeta, ko su tužioci koji su ih vodili i da li je u nekim slučajevima došlo do zastarevanja. Reč je o obimnom materijalu za čiju je detaljnu analizu neophodno dodatno vreme, naveli su iz kabineta vrhovne tužiteljke Tatjane Begović, objavljuje Libertas. Navode da je Begovićeva izveštaje o prijavama policijske torture tražila nakon fotografija koje je Libertas objavio u tekstu "Tortura sa policijskom značkom", u kojem se navodi da su pripadnici odseka za posebnu operativnu podršku Uprave policije, koji je ukinut u martu 2021. sudeći prema nalazima Europola i transkriptima razgovora nekih od službenika tog sektora, činili, prisustvovali ili su znali da se čine krivična dela torture nad uhapšenim ljudima. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je poručio da je doneo odluku da Srbija ne uvede sankcije Rusiji zbog njenog napada na Ukrajinu. On je istakao kako misli da je odluka o neuvođenju sankcija Rusiji bila ispravna u trenutku kada je donesena, te da je ispravna i sada. Govoreći o zahtjevima iz Evropske unije da Srbija uskladi spoljnu politiku kao zemlja kandidat za članstvo i da uvede sankcije Rusiji, Vučić je rekao da Srbija mora ostati na evropskom putu, ali i čuvati tradicionalne prijatelje. Biće odluka i ovakvih i onakvih, morate da se migoljite i provlačite, ali je najvažnije da čuvamo svoju zemlju i očuvamo budućnost naše dece, naveo je Vučić. U severnom delu Kosovske Mitrovice i Zvečanu zapaljena su još 3 automobila čiji su vlasnici Srbi, saopštila je direkcija policije u Prištini. Vozila su bila registrovana na takozvane RKS tablice, a slučajeve paljenja prijavili su njihovi vlasnici. Jedno vozilo je zapaljeno u Zvečanu, a 2 u severnom delu Kosovske Mitrovice. Podsjeća se i da su prethodnog dana u Zubinom Potoku zapaljena 2 vozila u vlasništvu Srba registrovana na RKS tablice. U saopštenju se navodi da su u oba slučaja izašle policijske jedinice koje su angažovale forenzičare, preduzimajući sve neophodne uviđajne radnje. Dodaje se da su po uviđaju pokrenuti slučajevi protiv nepoznatih osoba koje se terete za delo podmetanje požara. Starešina Kijevsko-Pečerske lavre mitropolit Pave izjavio da su mu ukrajinske vlasti odredili kućni pritvor, prenose lokalni mediji. Određen mi je kućni pritvor, rekao je on vernicima, a videosnimak razgovora objavio je portal Vesti. Njemu je ranije uručeno obaveštenje o pokretanju postupka zbog sumnje da je odgovoran za raspirivanje međuverske mržnje i saradnju s Rusijom. Potom su pripadnici SBU izvršili pretres prostorija u kojima mitropolit živi. Ukrajinska pravoslavna crkva je saopštila da su mitropolite pozvali i na saslušanje u podne po lokalnom vremenu. Starešina Kijevsko-Pečerske lavre je rekao da je sve što se trenutno događa progon crkve. Liturgiju je danas služio poglavar Ukrajinske pravoslavne crkve, mitropolit Onufrije.